U Popovcu je asfaltirana još jedna ulica. Novi izgled dobila je ulica 29. novembar, a za asfaltiranje i izradu trotoara izdvojeno je 3 miliona dinara, izjavio je prilikom obilaska radova predsjednik gradske opštine Crveni krst Darko Bulatović. Pre nekih mjesec i po dana smo krenuli sa radovima, ulica je na zadovoljstvo završena. Ovdje je urađen i ovaj desni trotoar zbog prostora i projekta koji je omogućavao da se uradi. Bulatović je najavio da će uskoro biti uređen i prilaz seoskoj školi i školsko dvorište. Evo nas ovdje u reonu, da kažem, škole, gdje također predviđamo izvođenje određenih radova na uređenju ograde, kapije, zatvaranju ovog prostora, da kažem, i da ne bude za bilo kakvu drugu namenu osim školsku osvetljenja, i to je taj deo koji smo za sada planirali u Popovcu. Iako je situacija u gradskom budžetu teška, poštovaće se predviđena dinamika radova, kaže Bulatović, tako da će se raditi i u drugim selima sa teritorije opštine Crveni krst.